Još nema kontrole nezakonitog bogaćenja u Republici Srpskoj, iako je još u februaru stupio na snagu Zakon o utvrđivanju porijekla i posebnog poreza na imovinu, kojim je definisano da se za imovinu za koju se ne dokaže porijeklo uvodi porez od 75% njene vrijednosti. 10 mjeseci od stupanja na snagu zakona koji treba da oporezuje one koji u 3 uzastopne godine imaju uvećanje imovine i prihoda od preko 300.000 maraka, međutim konkretnih kontrola i sankcija i dalje nema. Iz Poreske uprave Republike Srpske nam je poručeno da su pripremne aktivnosti za provođenje ovog zakona završene, ali je i dalje u toku prikupljanje podataka. U ovom trenutku cijeli posao je na Odjeljenju za operativni rizik i analitiku, gdje smo preraspodijelili dio zaposlenih iz ostalih sektora, te oni sada putem izuzetno zaštićene komunikacije sa aspekta bezbjednosti rade na prikupljanju podataka od svih relevantnih institucija, a koristit ćemo i sve podatke iz naših evidencija, ali i podatke o imovini fizičkih lica iz Republike Srpske u inostranstvu. Kažu da se radi o obimnom poslu za koji treba vremena, a o konkretnim ishodima će javnost biti blagovremeno informisana. U opoziciji od početka ne vjeruju da će ovaj zakon ikada dati konkretne efekte. Cilj predlagača vlasti u Republici Srpskoj naravno da nije bio da se obračunaju sa samim sobom, sa kriminalom i korupcijom i da vrate državi oduzeto, već da manipulišu javnosti i da prikuplja jeftine političke poene. Prije svega, ako je imovina nelegalna, onda se treba oduzeti u cijelosti, a ne plaćati neki porez od 75% koji bi trebao da legalizuje nezakonito stečenu imovinu. I naravno, do sada niko nije procesuiran niti je platio taj porez, jer svi oni koji su opljačkali državu su stubovi ovog mafijaškog i nakaradnog sistema oličenog u vladavini SNSD-a. To je njihov način funkcionisanja. Ono što baš ih natjeraju da moraju, oni to usvoje, ali onda ne provode. Tako da isti je slučaj i ovdje. Ja ne očekujem da će se na ozbiljan način provjeravati imovina funkcionera sve dok se ova vlast ne sruši, dok SNSD ne ode u penziju. Uprkos opsežnim pripremama, ni ekonomisti nisu pretjerano uvjereni da će ovaj zakon zaista da oporezuje one koji su se na račun građana obogatili na sumnjive načine. Poreska uprava, sudovi i tužilaštva, kaže struka, i do sada su imali mehanizme da se bave ovim pitanjem, ali decenijama za to nema volje. Zato što je Poreska uprava uvijek imala takva ovlaštenja i nikad ih nije koristila, a sada je nekim specijalnim zakonom napravljeno nešto što nije ni nalik onim oblaštenjima koje Poreska uprava ima. Domaće institucije godinama su na meti kritika zbog nerada kada je u pitanju kontrola nezakonito stečene imovine, a nedavno je i Evropska komisija u izvještaju o napretku BiH poručila da mehanizmi za zapljenu i zamrzavanje kriminalne imovine nemaju dovoljan učinak. Zbog toga malo ko vjeruje da će i najnoviji SNSD-ov zakon dati ikakve rezultate, jer po njemu kadrovi SNSD-a treba da rukovode kontrolama brojnih građana i brojnih političara koji su se obogatili na sumnjive načine, a od kojih su mnogi njihove stranačke kolege.